Predsjednica Demokratske stranke Srbije Sanda Rašković Ivić je posjetila gradski odbor DSS-a u Valjevu. Ona ističe da želi da ispoštuje stranačke kolege koji vredno rade na lokalu i da ih upozna sa centralnom politikom stranke i ohrabri ih da ostanu na antisistemskom putu. Demokratska stranka Srbije jeste prava opozicija koja se razlikuje od druge opozicije u Srbiji, jer znamo da Demokratska stranka jeste opozicija, ali samo kadrovska. Oni o pitanjima i NATO pakta i Evropske unije, pa i Kosova imaju vrlo slične ideje. Međutim, Demokratska stranka Srbije je evroskeptična stranka, protiv ulaska u NATO, stranka protiv promjene Ustava, za očuvanje Kosova i Metohije, za približavanje Ruskoj federaciji i za jedan novi koncept u ekonomiji, takozvani ekonomski patriotizam, odnosno oslanjanje Srbije na svoje snage. Pored toga, posetu lokalnim odborima koristi da čuje savete ljudi koji žive u manjim sredinama u Srbiji, jer su oni često najbolji učitelji za politiku stranke. Posle Božića 2015. godine formiran je Patriotski blok Srbije i mada su u njemu u javnosti stizale često oprečne informacije, predsjednica DSS-a smatra da tu ima potencijala za dobar rad. Mi smo formirali taj Patriotski blok sa pokretom Dveri i sa jednom grupom intelektualaca. Blok se proširio sa nekoliko manjih stranaka, naročito sa strankama sa lokala i sa nekoliko udruženja. Mi naravno nećemo ići u neko nekritično, masovno širenje pridobijanjem marginalnih grupa ili baš svakoga. Zato smo mi sastavili Božićni proglas. Tu je nekih desetak tačaka koje su navedene, oko kojih treba da se slažemo. Ja sam vam nabrojala evo ove glavne oko politike, oko Kosova, oko Evropske unije, oko Ustava, oko ekonomije. Znači, tu su naše zajedničke dodirne tačke. Ona smatra i da je Rusija vrlo važan strateški partner i da bi saradnja sa tom zemljom bila od značajne ekonomske koristi za Srbiju. Na našu molbu da prokomentariše najavu promjene preambule Ustava kojom bi se Kosovo praktično odvojilo od Srbije, Sanda Rašković Ivić kaže da se tako nešto moglo i očekivati. To je premijer Vučić izjavio pre neki dan. To je skandal i zločin, to je priznanje Kosova i de facto, i de jure. Znači, stvarno priznanje Kosova, jer onog trenutka kada vi izbacite Kosovo i Metohiju iz preambule, vi ste tada napravili verifikaciju, zakonsku verifikaciju nezavisnog Kosova u samoj Srbiji. To je nešto o čemu zaista treba da razgovaramo, protiv čega treba cela Srbija da ustane, da se svi pobunimo. Ne postoji konsenzus u Republičkom parlamentu kojim bi se tako nešto i učinilo, jer su naprednjaci potpisivanjem Briselskog sporazuma učinili korak ka davanju Kosova Albancima, tvrdi Rašković Ivić. Ja se ne uzdam u parlament, znate, jer u parlamentu više manje svi pričaju isto. Ali pošto je Ustav donesen na referendumu, onda on treba da bude i menjan na referendumu, tako da ćemo mi tražiti raspisivanje referenduma. Koliko možemo, tražit ćemo fair uslove medijske, da možemo ljudima da objašnjavamo šta to znači, ali menjanje preambule i čupanje te preambule po kojoj je Kosovo i Metohija sastavni deo Srbije jeste za mene i za Demokratsku stranku Srbije akt veleizdaje. Na novinarsko pitanje da li bi se moglo očekivati proširenje sukoba iz Makedonije na Balkan, predsjednica DSS-a kaže da je opšte poznato da Albanci služe NATO-u i SAD-u za izazivanje nestabilnosti na ovom području. Prava suština zašto su oni dobili MIG, jer Albanci nikada ne reaguju ako nemaju jaka leđa i ako ne dobiju MIG. Prava suština jeste Turski tok. Grčka je za, treba slomiti Makedoniju, napraviti od nje jednu zemlju koja je destabilizovana i onda ste rešili problem. Sanda Rašković Ivić ističe i da bi trebalo da smo naučili lekciju, tako da sa separatistima ne bi trebalo da bude pregovora. Nakon sastanka sa članovima DSS-a, ona je nakratko razgovarala i sa predstavnicima povereništva Dveri u Valjevu.
Žitelji Čačanske ulice na Petom puku dobili su nov asfalt dužine 750 metara koji je zamenio betonske ploče postavljene pre 40 godina. Sada smo na lokaciji Čačanske ulice koja vidite sami da je vrlo, vrlo razuđena u smislu ulaza u zgrade. Veliki je problem bio funkcionisanje ove ulice s obzirom da je bila betonski urađena pre nekih 40 godina, bila apsolutno neprohodna i mi smo sada uradili 750 metara, znači kompletno ulaza, ispred ulaza zgrada. Ovdje živi negde oko 2.500 ljudi samo u ovim ovdje objektima i zgradama i cena kompletnih radova je 2 miliona i 800.000 dinara. Ceo ovaj kompleks je, kažem, poprilično bio urušen, vidite sami po kako su ove betonske staze i kom su stanju. Mi ove godine treba da uradimo još i stepenice koje su glavne pešačke stepenice od iz Inđelićeve ka Petom puku, tako da bi ovaj deo faktički opet doveli u neki normalno stanje. Zaista je bilo mnogo problema i saobraćajnih i pešačkih i dol bilo je i povreda raznih, tako da je bilo krajnje vrijeme da se ova ulica sanira i ova ulica, kažemo, bi je u nekim našem programu već nekih 7-8 godina i eto došao je red i na nju. Naredni u planu za asfaltiranje su ulice u Gracu i u naselju Popare, a radovi na rekonstrukciji Karađorđeve ulice teku po planu. Karađorđeva sasvim solidno, po očekivanju, vodovod sada je tu. Mi smo juče pravili neki dodatni dogovor sa vodovodom da malo ubrza svoje radove, u smislu da rade duže, da rade efikasnije, da ostaju da rade i posle radnog vremena normalnog, tako da smo to dogovorili. Problem je naravno što je vodovod državna firma, pa onda radnici posle tri nemaju motiv da rade, međutim dogovorili smo se da sam direktor nađe način kako da ih motiviše i da oni zaista odrade svoj posao što pre. Oni su ti koji sada sve zavisi. Što je izvođače kompresora, oni su radili kišnu kanalizaciju, sada će uraditi slivnike narednih dana, tako da je to otprilike to, nema nekih velikih problema. Na pitanje novinara zašto u 21. veku Direkcija za izgradnju Valjevo zove da se zabeleži asfaltiranje ulica, direktor Dragan Jeremić je odgovorio. Vrlo je važno da se ovo prikaže, to je potpuno sve tačno i observacija je potpuno tačna. U normalnim vremenima bi faktički ovo bilo višak slikati. Međutim, pošto mi ne živimo u normalnim vremenima, ne živimo u normalnim okolnostima, živimo u varenim okolnostima, nažalost te varene okolnosti se kod nas šire na duži vremenski period i ukoliko ovo ne slikamo, neko će kaže slušajte, uradili su i kog grito, niko ne zna što su to radili, doći da slikaju i za nama. Idu ljudi za nama, idu mere, gledaju, procenjuju zašto, kome, koji rođak, koja familija živi ovdje, kako. Ukoliko nešto mi ne pokažemo medijima, onda idu iza nas i kažu to oni namjerno kriju i nisu pokazali medijima. To je ta, znači preventiva da nas neki ne bi faktički posle toga po medijima opanjkao. A s obzirom da sve manje postoje kritičnosti u javnom mnjenju i s obzirom na činjenicu da je sada široka demokratija, svak može svašta da kaže i da izjavi, ali niko zato ništa ne odgovara, mi imamo svoj način odbrane od toga, a to je da sve javno i transparentno pokažemo građanima, pa neko oni prosude dalje ko je u pravu. Od 2012. godine, ne računajući 2014. kada su se desile majske poplave, asfaltirano je 30 ulica od planiranih 42. Kako navodi direktor direkcije Dragan Jeremić, to nema veze sa nastupajućim lokalnim izborima koji će se desiti krajem godine, već se kontinuirano radi na planu koji je usvojen pre 3 godine. Udruženje medicinskih sestara i tehničara Republike Srbije 12. maja obeležava Međunarodni dan sestrinstva, a ove godine centralna proslava organizuje se u opštoj bolnici Studenica u Kraljevu, gde će biti dodeljene i nagrade najboljim medicinskim sestrama svih bolnica Srbije. Ispred Valjevske bolnice nagradu će primiti Gordana Arsić sa odeljenja urologije. Medicinske sestre i tehničari opšte Valjevske bolnice danas ujedno slave i slavu Svetog Vasilija Ostroškog. Lomljenjem kolača i prigodnom besedom obeležili su ovaj dan. Meni je drago što je naša profesija i što su naši profesionalci brojni. Medicinske sestre u zemlji Srbije su brojne. Pred njima su veliki izazovi. Kako su, jako su zahtevni, naša profesija je jako zahtevna. Kako se edukuju lekari i savremene tokove medicine napreduju, tako i naše sestre isto također imaju zahtev da se kontinuirano edukuju. Nismo baš uvek u povoljnoj mogućnosti i u situaciji da imamo mogućnost da se edukujemo baš onako kako treba, nego su velika ulaganja pojedinca koji to želi. Država nije mnogo
pomogla u tome, ali se mi snalazimo na raznorazne načine i pokušavamo da kontinuiranu edukaciju sprovedemo onako kako nam od nas zahteva Ministarstvo zdravlja. Što se tiče uslova rada, oni su sada bolji, ali nas je sve manje. Ne prepoznaje Ministarstvo zdravlja naše potrebe što se tiče kadrova. Neophodno je znači veći broj sestara da pruži kvalitetnije usluge. Sestre neguju pacijenta sa empatijskim pristupom, zato moraju da ulože sebe. Veliko ulaganje, zato naše sestre odlaze u penziju, srećne i zadovoljne, ali ne veći broj sestara odlazi i prevremeno u penziju, zato što je uložio sebe u svoj posao. Opšta Valjevska bolnica trenutno zapošljava 745 sestara i tehničara, što je nedovoljan broj ako se ima u vidu da bolnica raspolaže sa 652 ležaja. Imate mali procenat sestara koji rade u smeni, a na smenskim sestrama je veliko opterećenje i zaista veliki posao i velika odgovornost. Uz duhovnu podršku, zaista veliko ulaganje i svesrdan rad, znači sve sestre u Valjevskoj bolnici tehničari se trude maksimalno da ispune svoje zahteve i da naši korisnici budu zadovoljni. Prošle godine prirodnim odlivom sve što je otišlo i tokom od 2015. od početka ove godine ni jedna sestra koja je otišla u penziju nije primljena. Prirodnim odlivom je sigurno otišlo oko 20 sestara. Minimalne potrebe za Valjevsku bolnicu u ovom momentu mislim da su oko 50 sestara, to je minimalno. Da bude zaista onako zastupljen pravi rad i da imamo kvalitet u radu. Prekovremenim radom i dobrom organizacijom medicinske sestre i tehničari Valjevske bolnice uspevaju da pruže kvalitetnu i dobru negu pacijentima. Proteklog vikenda valjevski gimnazijalci postigli su značajne uspehe na takmičenjima. Učenice trećeg razreda Đurđina Marić i Marijana Urošević osvojile su drugu i treću nagradu na književnoj olimpijadi u Sremskim Karlovcima. Bila su pitanja iz teorije književnosti, istorije književnosti i ovako književna dela da znamo uopšte likove i radnju. Pitanja su bila teška. Bilo je bar u trećoj godini još 111 takmičara koji su učestvovali i zaista smo ponosni na to što smo postigli ovako jak veliki uspeh i naše profesorke su nas ohrabrile da se upustimo u ovakvo takmičenje. Nama prvo nije bilo ni u planu da se prijavimo, da učestvujemo. Tako da je ovo sve u svemu jako lepo iskustvo. Takmičenje je bilo jako teško, niko nije osvojio 20 poena, što je bio maksimum. Mi smo osvojile, ja sam 16, ona je 17 poena i tako smo zauzele ona drugo i treće mesto. Pošto je takmičenje bilo toliko teško, znači niko nije imao ni 20 ni 19 poena. I prosto nam je to neko veliko iskustvo za dalje i znamo kako ćemo se spremati za sljedeću godinu pošto imamo direktno prolaz na okružno takmičenje. Nadamo se da ćemo i sljedeće godine uspjeti da dođemo do Republičkog. Veliki uspjeh ostvarila je i učenica drugog razreda Nina Stanković koja je osvojila prvo mesto na književnom konkursu Evropskog pokreta. Prijavila sam se na literarni konkurs na predlog profesorke srpskog jezika Milene Petrović. Konkurs se zove Evropa i ja i organizovan je povodom obeležavanja, što je bitno, Dana Evrope koji je bio 9. maja i povodom objavljivanja 6. izdanja Evropskog dnevnika. Konkurs su zapravo organizovali delegacija Evropske unije i njen informativni centar, što je bilo na rangu cele Srbije, odlučivao je žiri u kom su se nalazili članovi Ministarstva prosvete i delegacije Evropske unije. Znam samo da rad će biti objavljen u sljedećem izdanju časopisa Evropskog dnevnika 2015. školske 2016. godine. Rad sam pisala tako što sam, prvo sam morala da proučim kako se pišu eseji, pošto to je bila zapravo i tema, znači da se piše na osnovu eseja. Drugo sam tražila zapravo neke činjenice o samoj Evropskoj uniji i tražila sam neke istorijske činjenice kako bih mogla to da povežem u svoj rad. I suština, ja sam svoj rad napisala kao, pitanje je bilo zapravo kako vidim Evropu i sebe
u budućnosti. Ove nedelje u Valjevskoj gimnaziji biće organizovan veliki broj manifestacija, među kojima su i promocija knjige Gordane Zalad, Plava tišina i 22. poetski konkurs Desanka Maksimović. U petak je dan za pamćenje, zato što ćemo u 10 sati imati kros, u 3 sata posetu predsjednika Republike, u 5 sati republičku smotru recitatora, a u 19.30 časova finale poetskog konkursa Desanka Maksimović, na kome učestvuje 12 najuspešnijih mladih pesnika iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore i sa Kosova. Znači, imamo u gostima dve devojke iz Banja Luke, jednu devojku iz Podgorice, jednog momka iz Zubinog Potoka i 8 finalista iz naših gimnazija. U subotu je u 11 sati na Trgu pesništva, znači veče, odnosno poetski čas namenjen rođendanu Desanke Maksimović i naravno u Brankovini u 12 sati dodela nagrade Desanka Maksimović. Rešenjem gradske uprave 14. maja 2015. godine zatvara se za saobraćaj ulica Prve Brazde uz reku Gradac od restorana Kriva Vrba do restorana Vajati u periodu od 8 do 10 časova radi organizacije sportske manifestacije Vojni višeboj kroz na 4000 metara. Zbog radova na vodovodnoj mreži u sredu 13. maja u periodu od 8 do 15 časova bez vode će biti svi potrošači koji se nalaze u Karađorđevoj ulici i to od ulice Vuka Karadžića do Dušanove ulice. Od 12. do 15. maja u istraživačkoj stanici Petnica na programu su seminari fizike, antropologije, psihologije, istorije i hemije. Seminari su metodološkog karaktera i namenjeni su polaznicima koji će ove godine raditi samostalni naučno-istraživački rad. Krajem nedelje od 15. do 18. maja u Petnici će biti održano republičko takmičenje iz hemije. Valjevski Metalac sinoć je pobedio pančevački Tamiš rezultatom 80-68. Trener košarkaškog kluba Tamiš Bojan Jokić je čestitao Metalcu na pobedi, ali i uspesima koje su postigli u jesenjoj ABA ligi. On smatra da su Metalac i Crvena zvezda postigli najveći uspeh u odnosu na ono što se od njih očekivalo. Što tiče ove same utakmice, mi smo na ovoj utakmici pobedili. Iz kog razloga? Pobedili smo sebe. Došlo je od toga da posle jako iscrpljujuće sezone u KLS za nas, gde smo mi jedina ekipa koja je ušla u Superligu od ove četiri, igrala bukvalno 3 meseca pod velikim psihološkim pritiskom, iako su ovi igrači realno prvi put u nekoj ovakoj ozbiljnoj priči, uspeli su da iznesu to breme i sigurno je došlo do neke vrste emotivnog pražnjenja i uopšte i psihičkog i fizičkog umora. Očekivali smo da posle ove pauze zaigramo nešto bolje, ali na ovoj prethodnoj utakmici smo naišli na stvarno dva izuzetno raspoložena i kvalitetna protivnika. Izgubili na samopouzdanju i kao i na današnjoj utakmici u drugoj četvrtini, obe prve četvrtine smo na tim utakmicama protiv Jadarskih ligaša odigrali odlično, ali onda u drugim četvrtinama je dolazilo do ovakvog pada, kao što ste mogli da vidite na današnjoj utakmici. Smo jednostavno protivnicima bacali lopte u ruke, promašivali otvorene šuteve, zicere, ulazili u neke brzoplete akcije i samim tim prosipali ono što bismo radili u prvih 10 minuta. Znate kako, kada tako kvalitetne ekipe kao što su ove iz Jadarske lige vode protiv vas 20 razlike, onda, mislim, glupo pričati o nekoj igri dalje, ali mi smo danas pobedili sebe jer nismo odustali u drugom poluvremenu kao što smo na prethodne dve utakmice, nego smo se skupili, odigrali jako kvalitetno drugo poluvreme, iako normalno Metalac nije igrao sigurno sa potpuno otvorenim kartama i sa svim svojim adutima, ali kažem ponovo, za nas je važno da smo mi svoj deo posla odradili onako kako treba i da možemo uzdignute glave da odemo iz Valjeva. Ja mislim da je Valjevo bila večeras jedna dosta dobra utakmica, kvalitetna utakmica. Metalac je pokazao da im ova utakmica iz Jadranske lige mnogo znači ove sezone.
Mi već u četvrtak imamo dosta tešku utakmicu protiv Partizana. Dok su gosti zadovoljni svojom igrom, domaćini su samokritični. Kažu da je ideja bila da se u utakmicu uđe jako i da se protivnik ne potceni. To je učinjeno u prvom poluvremenu kada je bilo dobrih akcija, ali trener Metalca Vladimir Đokić nije krio nezadovoljstvo nastavkom igre. Bitna pobjeda za nas posle poraza u Beogradu od Partizana. Odigrali smo dobro prvo poluvreme, napravili solidnu razliku, ali smo u drugom poluvremenu pali, dopustili smo gostima da se približe i na jednocifren zaostatak pri kraju utakmice, ali smo ipak na kraju dobili utakmicu, mislim zasluženo. Okrećemo se nastavku lige, gostujemo u Nišu već za 3 dana, spremit ćemo se za taj duel koji nam jako bitan. Ali drugo poluvreme je onako baš ispalo na kraju i ružno i imali smo sad jedan ozbiljan onako i razgovor. Pobjeda jeste bitna i lepa, ali nedopustivo je da ovako odigramo drugo poluvreme i sigurno da ćemo na tome poraditi, jer predstoje nam onako jako bitne utakmice za neki krajnji plasman, tako da ćemo na tome poraditi. Valjevski košarkaši će dakle vrlo brzo imati priliku da pokažu da li je lekcija naučena i da li će imati snage za prevazilaženje uočenih slabosti. Od 1860. pivo sa tradicijom. Vremena se menjaju. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. Staro, dobro, naše pivo, Valjevsko. U Srbiji sutra jutro vedro, u kotlinama i dolinama sveže i maglovito. Tokom dana sunčano i toplo. Uveče u severnim, tokom noći i u ostalim predelima naše zemlje očekuje se povećanje oblačnosti, ponegde sa pljuskovima i grmljavinom, uglavnom na području Vojvodine. Vetar slab do umeren, promenljivog pravca. Minimalna temperatura kretaće se od 6 do 12 stepeni, a maksimalna dnevna od 23 do 29 stepeni Celzijusa. U Valjevu sutra sunčano i bez padavina. Minimalna dnevna bit će 18 stepeni, dok će maksimalna temperatura iznositi 26 stepeni Celzijusa. Vlažnost vazduha će se kretati od 42 do 67%, a duvaće slab vetar brzinom 2 metra u sekundi. Biometeorološka situacija može imati povoljan uticaj na hronično obolele i osetljive osobe, ali se izvestan oprez ipak savjetuje kardiovaskularnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije su moguće u blažoj formi. Preporučuje se boravak na otvorenom uz adekvatno odevanje i umerenu fizičku aktivnost.